Počeo je sa radom mamograf u opštoj bolnici Pirot. Vršilac dužnosti direktora opšte bolnice Pirot, dr. Momčilo Bojkić, izjavio je za televiziju Pirot da je u ovoj zdravstvenoj ustanovi nedavno instaliran mamograf i da je već u funkciji. Pre 10 dana zakazujemo pacijente na novom aparatu. Novi aparat omogućava jedan tehnološki skok, jako kvalitetni u sliku i samim tim našim radiolozima olakšava rad i poboljšaće senzitivnost u toj dijagnostici, što će na kraju da se oseti kroz benefit koji će osetiti pacijenti, da bi, znači, neko će možda biti spašen na taj način na bazi ove tehnologije. Početkom februara počinje i obuka lekara specijalista koji će raditi na magnetnoj rezonanci. Magnet je instaliran pre neki dan, znači instalacija magneta je završena krajem prošle nedelje, instalirana je ta kontrolna jedinica, postoje još neki problemi oko softvera, ali bi to trebalo da se najskorije reši. Februara početkom je dogovorena edukacija našeg kadra sa edukatorima koji treba da izvrše osnovne smernice i, znači, osnovnu neku edukaciju da daju našim tehničarima i lekarima i Bože zdravlje februara mjeseca da počne i nova magnetna rezonanca u opštoj bolnici Pirot, što je, priznaćete, jedna velika revolucija u ovom našem malom gradu. Dr. Bojkić ističe dobru saradnju sa vladom Srbije, nadležnim ministarstvom, Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje i lokalnom samoupravom. Bojkić najavljuje i nova ulaganja u opremu i kadrove.